Na izlagačkom prostoru preko 2.500 kvadrata na kompleksu Pazovačkih bazena u okviru 14. regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi predstavit će se više od 100 izlagača iz raznih oblasti privrede, kako iz Staropazovačke opštine, tako i iz regiona. Pored naše firme koji, kao što sam rekao, su zastupljene u opštini Stara Pazova, predstavit će se i druge firme iz regiona. Prijatelj ovogodišnjeg 14. po redu regionalnog sajma privrede je kompanija MTU, koja je lider u evropskoj proizvodnji i servisu aviomotora i koja je ujedno jedan od najvećih investitora u opštini Stara Pazova. Drugog dana manifestacije održat će se sajam zapošljavanja na kojem će oko 200 radnih mesta ponuditi brojne kompanije koje posluju u staropazovačkoj sredini. U toku sajma biće organizovani i brojni stručni skupovi posvećeni unapređenju privrednih aktivnosti, kao i obilazak opštine otvorenim dvospratnim autobusom sa ciljem prezentacije njenih industrijskih zona na prostoru od 1600 kvadrata. Ove godine kao novitet uvodimo obilazak industrijske zone opštine Stara Pazova double deckerom, otvorenim autobusom, da će moći i posetioci i izlagači da obiđu i da vide čime ova opština raspolaže u sferi privrede. Preduzete su sve mere prevencije po pitanju aktuelnog koronavirusa. Ove godine smo obezbedili antigensko testiranje besplatno za sve posetioce sajma i obezbedili smo da se poštuju sve ostale epidemiološke mere kako za posetioce sajma, tako i za same izlagače na sajmu. Organizatori sajma su opština Stara Pazova i Privredna komora Srbije, a trajaće u četvrtak i petak od 10 do 17 časova.